Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropc.net. Pred nama je danas jedan novi unboxing video. Unboxamo Angelov usisavač za pepeo, međutim razlika između svih drugih Angelovih usisavača za pepeo je u tome što ovoga pokreću Power Exchange baterije, naravno iz Power Exchange asortimana. Posebnost ovog usisavača je naravno kućište od nehrđajućeg čelika, kao i veliki kapacitet spremnika za pepeo od 15 litara. Također nudi i mogućnost automatskog čišćenja filtra, dovoljno je pritisnuti tipku na njemu i automatski će se filter očistiti u slučaju začepljenja. Svakako tu su i kotači te odličan sustav filtriranja. Istaknuta je i snaga usisavanja od 100 mB, što je za pepeo sasvim dovoljno. Pakiranje kao i svako drugo Angelovo izuzetno pohvalno, jednostavno i s istaknutim svim relevantnim informacijama za određeni alat. Pa pogledajmo što nam ovdje stiže. Dok se riješimo ovog kartona. Opa, evo ga sam usisavač. Te u kutiji ne pronalazimo više ništa, zato što su zapravo svi dijelovi usisavača u samom spremniku. Tu su naravno kotačići, usisno crijevo, te naravno aluminijski dodatak, metalni dodatak za sam završetak crijeva i neophodne upute. I to je to. Punu recenziju ovog usisavača za pepeo na Power Exchange baterijski pogon pročitajte na portalu cropc.net.